Rusija je zabrinuta zbog signala eskalacije iz Izraela povodom mogućeg uzvratnog napada na Iran, koji bi mogao da uključuje iranske nuklearne objekte. Nedopustivo je čak razmatrati takve scenarije, izjavio je zamjenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Ryabkov. Vidimo razlog za ozbiljnu zabrinutost. Jasno je da svaka eskalacija sadašnjeg sukoba može da izazove strašne posljedice. Također želim da kažem da nuklearni objekti, u svakom slučaju, uvek treba da se izuzmu iz okvira bilo kakvih sukoba. Već duže vrijeme govorimo o tome u vezi sa Zaporoškom nuklearnom elektranom i Kurskom elektranom, naglasio je Ryabkov. Prema njegovim riječima, u uslovima kada iz Izraela dolaze veoma uznemirujući eskalacioni signali, međunarodna zajednica, uključujući Međunarodnu agenciju za atomsku energiju i njeno rukovodstvo, treba da dignu glas, naglašavajući nedopustivost čak razmatranja ovakvih scenarija. Katastrofalne posljedice napada na bilo koji nuklearni objekat praktično su garantovane, sa ekološkog stanovišta, javnog zdravlja, to je svima očigledno, istakao je diplomata. Prema njegovim riječima, nenuklearni status Irana niko ne treba da dovodi u sumnju, bez obzira na eskalaciju na Bliskom istoku. Podsjetimo, Iran je utorak izvršio raketni udar na ciljeve u Izraelu kao odgovor na izraelske napade na Liban, ubistvo lidera Hezbolaha i Hamasa. Naknadno je izraelski ministar spoljnih poslova Izrael Katz proglasio generalnog sekretara UN Antonija Gutereša personom non grata i zabranio mu ulazak u zemlju. Kako je saopšteno, ta odluka je doneta u svjetlu Gutereševe reakcije na napad Irana na Izrael, u kojoj nije jasno osudio napad.